Udruženje likovnih stvaralaca Milena Pavlovića Barili Požarevac u saradnji sa Centrom za socijalni rad Požarevac i Centrom za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju 21. januara organizovali su posetu galeriji savremene umetnosti gde je u toku trajanje novogodišnje izložbe. Vodič kroz izložbu Biljana Milosavljević, Pićurić, Kustos, master historičar, diplomirani historičar umetnosti, govorila je o izloženim radovima i učesnicima, među kojima su i deca iz vrtića Leptirić i Duško Radović. U toku druženja članovi ULIS-a Milena Pavlovića Barili su gostima poklonili oko 40 minijatura, posebno izrađenih u znak zahvalnosti, nastavak prijateljskih odnosa i divne saradnje. Ovom prilikom umetnost je ulepšala još nekoliko životnih trenutaka, a osmesi na licima su neprocenjive vrednosti.